Ove godine obeležavaju se dva važna datuma. 100 godina od početka Prvog svjetskog rata i 7 decenija od oslobođenja u drugom. Oba datuma spajaju nekadašnje saveznike, Srbiju i Rusiju. Očekuju nas veliki datumi, događaj obeležavanja 70 godina na fašizmom. To je jako važno da bi naše narode uvijek pamtili, negovali tu pobjedu i volje i želja naroda za slobodu bila još jača. Predsjednik Skupštine grada Mile Ilić predlaže da se u Nišu podigne spomenik oslobodiocima u Drugom svjetskom ratu, ali i otvori Ruski kulturni centar. Mislim da ćemo zajednički krenuti u jedan projekat izgradnje jednog velikog spomenika oslobodiocima Niša u Drugom svjetskom ratu, gde su svoj doprinos oslobođenju Niša i slobodi našeg grada dali i pripadnici ruskog naroda. Isto tako sam aktualizovao ponovo potrebu da Niš dobije rusko-srpski kulturni centar, odnosno rusku sobu. Inicijativa za otvaranje Ruskog kulturnog centra postojala je i ranije. Od ovih planova se odustalo iz finansijskih razloga. Ukoliko Ruska ambasada prihvati ovaj predlog, pronaći će se adekvatno mesto za otvaranje kulturnog centra i postavljanje spomenika.